Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo troglo i ovo su zadaci za prvi razred srednje škole. U troglu je jedan ugao 68 stepeni, vidimo da je to na slici ovaj ugao ovde. I na slici su nacrtane tri simetrale unutrašnjih uglova tog trougla. Odredi meru ugla beta. Dakle, imamo da su ovo simetrale uglova, mi znamo da simetrale dele ugao na dva jednaka dela, pa ako je ovo ugao alfa, ovdje ćemo imati alfa pola i ovdje ćemo imati alfa pola. Pošto je ovaj ugao obeležen sa beta, ja ću dole obeležiti sa gama, pa je ovo gama pola i ovo gama pola, a gore ćemo pisati delta pola i delta pola. Ukoliko posmatram ovaj trougao ovde, odavde imam da je beta u stvari jednako zbir svih uglova u trouglu, što je 180, minus u zagradi delta pola plus gama pola. I sad, šta bi mogli da radimo? Ja ću posmatrati ovaj, kažemo, krug ovde, pun ugao. Dakle, imam ovaj ugao ovde, a njega ću dobiti kada od 180... stepeni oduzmem delta pola plus alfa pola. Pa zatim ću dodati ovaj ugao ovde, a njega dobijem kad od 180 stepeni oduzmem alfa pola plus gama pola. I na kraju dodamo betu za koju smo rekli da je 180 stepeni minus delta pola plus gama pola. Dakle, zajedno čine pun krug, što je 360 stepeni. Oslobodimo se zagrada, dakle imat ćemo 180 stepeni minus delta pola minus alfa pola plus 180 stepeni minus alfa pola minus gama pola plus 180 stepeni minus delta pola minus gama pola, da je jednako 360 stepeni. 180 plus 180 plus 180, to je 540 stepeni. Imamo minus alfa pola, minus alfa pola, to je minus 2 puta alfa pola, pa minus delta pola, minus delta pola, to je minus 2 puta delta pola. I imat ćemo minus 2 puta gama pola, da je jednako 360 stepeni. Pošto ovde 2 i 2 mogu da skrati, meni ostaje minus alfa, a nama je alfa 68 stepeni. Pa imamo 540 stepeni minus 68 stepeni. I mogu 360 da prebacim na ovu stranu, da bi mi tu bile sve poznate. A ovo prebacujemo na drugu stranu, dakle 2 delta pola plus 2 gama pola. 540 minus 360 je 180, pa imamo minus 68, da je jednako. S obzirom da gore imam da je beta u stvari 180 minus delta pola plus gama pola, ja ću ovde dvojku da izvučem ispred zagrade, pa mi ovde ostaje delta pola plus gama pola. I imat ćemo da je 180 minus 68 je 112 stepeni. Jednako 2 puta, dakle delta pola plus gama pola. I odavde sledi da je delta pola plus gama pola u stvari jednako 112 kroz 2, što je jednako, ovo bi trebalo da je 56 stepeni. Što znači da će beta biti jednaka 180 stepeni minus 56 stepeni, što je jednako, dakle, 4, 2, 1, 124 stepena je nama ugao beta. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Idemo na drugi. Kvadrati su konstruisani nad stranicama AB i BC jednakostraničnog trougla ABC. Kolika je mera ugla CNK? Dakle, u pitanju je jednakostranični trougao, što znači da su mu svi uglovi od po 60 stepeni. I naravno ima sve jednake stranice, pa su samim tim i dakle stranice kvadrata takođe jednake. Ovdje imamo 90 stepena jer u pitanju je kvadrat. Spojit ćemo da dobijemo ovaj ugao koji se traži, dakle CN spojimo, pa spojimo NK.
I ajmo sada da vidimo, dakle, pošto je ovdje 90 stepeni, a pošto su stranice, dakle, ove dve jednake, jer ovo je kvadrat, onda ćemo ovdje imati 45 stepeni i ovdje ćemo imati 45 stepeni. S druge strane, ovaj ugao ovdje, s obzirom da imamo 90 i 90, 180, i dakle, ova dva ugla bi trebalo da daju 180 stepeni, pa će ovdje biti 120 stepeni. I ponovo imamo jednak okrugli trougao, uglovi na osnovici jednaki, pošto je 120 do 180 fali još 60, što znači da je ovdje 30 i ovdje 30 stepeni. Pa koliko će biti ovaj ugao koji se traži? Dakle, ugao CNK je jednako 45 stepeni plus 30 stepeni, odnosno to će biti 75 stepeni. I mi smo ovim rešili i ovaj zadatak. Idemo na treći. Na slici je prikazan jednakokraki trougao ABC, gdje je AB, dakle ova stranica ovdje, jednaka sa CA. Ako je ugao BPC, dakle to bi trebalo da je ovaj ugao ovdje, 120 stepeni, a ABP, dakle to je ugao ovdje, 50 stepeni, koliko stepeni ima ugao PBC, dakle ovaj ugao ovdje će biti pod znakom pitanja, obeležit ćemo ga sa x. Ajmo da vidimo, ovdje je 120, što znači da će ovdje biti 60. Sad u ovom gore trouglu ABP imamo dakle dva ugla, 50 i 60, što je 110, što znači da će ovaj ugao biti 180 minus 110, što je 70 stepeni. I sad, s obzirom da je trougao ABC jednakokraki, on ima dva ista ugla dole na osnovici. Dakle, imamo dva puta ugao, dakle ovaj ovdje i ovaj ovdje su jednaki, a ovaj znamo da je 50 plus x, da je jednako. Dakle, njega ćemo dobiti kad od ukupnog zbira oduzmemo ovaj ugao od 70 stepeni. Dakle, ova dva ugla koje su jednaka na osnovicu dobijamo kad od 180 oduzmemo ovaj jedan poznati ugao na vrhu. Pa ćemo imati da je 2 puta 50 plus x jednako 110 stepeni, odnosno imat ćemo da je 50 stepeni plus x jednako 110 podeljeno sa 2, odnosno 50 plus x će biti 55 stepena, što znači da je x jednako 55 minus 50, odnosno x će biti 5 stepena, što znači da smo dobili, dakle, traženi ugao i on iznosi 5 stepeni. Dakle, ovo smo lako našli s obzirom da je u pitanju jednakokraki trougao. Dakle, zbir ova dva na osnovici mora da bude 110 jer je ovaj na vrhu 70, što znači da su oni po 55 stepeni, a pošto imamo da je ovaj deo 50, znači ovaj drugi će biti 5. To je sve za ovaj video. Pozdrav!